Jedan dio đaka iz Trebinskog doma učenika boravio je u posjeti domu učenika Patrijarh Pavle u Beogradu, gdje su imali priliku da se upoznaju, druže i takmiče sa vršnjacima iz drugih domova. Prvi put nakon 20 godina đaci Trebinskog doma učenika bili su na putovanju i druženju sa učenicima iz drugih domova, i to na poziv doma učenika Patrijarh Pavle iz Beograda. Što je najbitnije, poziv bio spontan. Ideja se rodila u vaspitnoj službi doma učenika Patrijarh Pavle da naprave pod nazivom Druženje domova 2024. Tako da pored nas su bili domovi iz Čačka, iz Kotora, možda i neki regionalni karakter i još dva doma iz Srbije. Učenici su imali priliku da učestvuju u kvizu, fudbalu, predstavili su se muzičkim numerama na veoma originalan način, a posjetili su i hram Svetog Save, Zološki vrt, te fudbalski stadion Rajko Mitić, odnosno popularnu Marakanu. Boravak im je bio sadržajan, da kažem, to je bio neki produženi vikend od petka do nedjelje. 13 djece išlo i 3 vaspitača. Imali smo najavu da ćemo se predstaviti, da predstavimo region, da kažem, ili grad iz koga dolazimo. I učenica Ivana se predstavila pjesmom Republika Srpska, znači u toj pjesmi se nabrajaju maltene svi gradovi i opštine u Republici Srpskoj. Imala je pratnju harmonike, a imali smo dva dečka iz Nevesinja koji se predstavili tradicionalno hercegovačkom gangom. E sad možete da zamislite, pošto ta djeca iz Srbije, da kažem iz Kotora, oni nemaju priliku uopšte da to vide. Možda su to vidjeli na televiziji, ali uživo zaista smo ponosni, odlični su bili. Iz doma učenika Trebinje zahvalili su gradskoj upravi i Elektroprivredi Republike Srpske za podršku u organizovanju ovog putovanja.